Prva visokoškolska ustanova u Banjoj Luci bila je Viša pedagoška škola. Te jeseni 1950. godine 38 brucoša označilo je početak visokog obrazovanja u Banjoj Luci. Deceniju poslije počela je nastava i na tehničkom fakultetu, a nakon 8 godina i na Višoj ekonomskoj školi. Nakon toga otvoreno je i nekoliko isturenih odjeljenja Sarajevskog mašinskog, pravnog i ekonomskog fakulteta, koji su u naredne 4 godine prerasli u samostalne ustanove. Danas kada obilježavamo 4 decenije rada univerziteta u Banjoj Luci, reći ćemo ni mladi ni stari, ali sasvim dovoljan broj godina koji daje za pravo da kažemo da imamo iskustvo i tradiciju u oblasti visokog obrazovanja. Iskustvo i tradiciju vrijednu poštovanja. Osnivanje univerziteta tada, u to vrijeme, je predstavljalo jedan preporod društvene svijesti naših ljudi o tome da je potreban univerzitet, o njegovoj ulozi. Primjer mogu uzeti koliko je, smo željeli da se osnuje univerzitet, da je Banja Lučka opština tadašnja i neke opštine okolo uveli su mjesni samodoprinos od 2% na primanja da bi se izgradile zgrade univerziteta, kampus to današnja zgrade pravnog fakulteta, tehnološkog, mašinskog i dijela ekonomskog fakulteta. Ostvareni rezultati uvjerili su nadležne da 7. novembra 1975. godine donesu odluku o osnivanju univerziteta u Banjoj Luci, drugog univerzitetskog centra u tadašnjoj Bosni i Hercegovini. Davno je minula 1975. godina kada sam postao student i 1980. godina kada sam počeo da radim na ekonomskom fakultetu Univerziteta u Banja Luci. Tako da sam za ekonomski fakultet i univerzitet vezan evo već punih 40 godina. 3 godine poslije osnovan je i medicinski fakultet. Na 8 visokoškolskih ustanova bilo je zaposleno 149 nastavnika i 100 drugih radnika. Te 1975. godine na prvu godinu studija upisano je 2356 brucoša, a studiralo je više od 7000 studenata. Nismo prestajali da radimo ni kada je bilo najteže, već smo nastavili da se borimo onako kako najbolje umijemo, znanjem. Za vrijeme ratnih dešavanja osnovani su Poljoprivredni, Šumarski, Filozofski i Arhitektonsko-građevinski fakultet. U toku odbrambeno-otadžbinskog rata studenti, nastavnici i zaposleni osvjetlali su obraz ove akademske institucije, učestvujući u studentskoj brigadi i drugim jedinicama Vojske Republike Srpske. A neki od njih su i svojim životima, najskupljom vrijednošću, ugradili sebe u temelje Republike Srpske. Dolaskom mira naš razvojni put se nastavio. Osnovani su Prirodno-matematički fakultet, Akademija umjetnosti, Fakultet fizičkog vaspitanja i sporta, Filološki, Fakultet političkih nauka i Rudarski fakultet. A pridružena članica univerziteta je i Visoka škola unutrašnjih poslova. Danas imamo 16 fakulteta sa 55 studijskih programa prvog ciklusa studija. Došlo je vrijeme kada iz kvantiteta, koji je sasvim zadovoljavajući, moramo prelaziti u fazu kvalitativnog jačanja naših studijskih programa, naših istraživača, odnosno naših fakulteta i univerziteta u cjelini, jer hoćemo da budemo, odnosno da dobijemo epitet preduzetničkog univerziteta, jer budućnost univerziteta je upravo u takvim univerzitetima, odnosno oni univerziteti koji nisu sposobni da dobiju taj epitet, odnosno da ga zarade, u suštini svode se na visoke škole. Trenutno na univerzitetu studira oko 18.000 studenata. U posljednjih 5 godina prvu godinu studija u prosjeku je upisivalo oko 3.300 studenata. Od ukupnog broja studenata koji studira na univerzitetima i visokim školama u Republici Srpskoj, skoro 50% otpada na Univerzitet u Banjoj Luci, odnosno na broj studenata koji studira kod nas. Također od ukupno raspoloživih drugih resursa, kadrovskih, prostornih, laboratorijskih, sa kojima raspolažu sve visokoškolske ustanove u našoj Republici, skoro 50% tih kapaciteta je smješteno na našem univerzitetu.
Nastavu izvodi 784 nastavnika i saradnika u punom radnom odnosu i 459 spoljnih nastavnika i saradnika, a administrativno-tehničku podršku pruža 558 službenika. Profesori su dostupni studentima da izlaze maksimalno u susret i što se tiče konsultacija, predavanja, velikog broja ispitnih rokova kojima su studenti na neki način zadovoljeni. Ponosni smo na činjenicu da je do danas na Univerzitetu u Banjoj Luci diplome steklo više od 30.000 studenata, 700 specijalista, 1104 magistra i 537 doktora nauka. Oni predstavljaju kulturnu i intelektualnu elitu Republike Srpske. Broj fakulteta u odnosu na vrijeme kad je osnivan univerzitet povećan za 4 puta. Broj studenata povećan za 7 puta, a broj nastavnika, dakle profesora, povećan za 10 puta. To je jedan nagli porast razvoja univerziteta. Naši studenti stiču znanja u dva kampusa smještena nedaleko od obala rijeke Vrbas. Unutar univerzitetskih kampusa nalaze se i studentski domovi sa restoranima, sportski tereni, studentski klubovi i računarski centar. Većina učionica opremljena je videoprojektorima, računarima i interaktivnim elektronskim tablama. Postoje fakulteti koji su savršeno opremljeni sa tehnologijom bukvalno 21. vijeka, gdje imamo razne elektronske spone bukvalno sa cijelim svijetom, a opet tako postoje organizacione jedinice kojima je neophodan tehnološki i svaki drugi napredak, tako da se nadam da će u dogledno vrijeme i organizacione jedinice koje malo kaskaju za nekim naprednijim doći u poziciju da budu na istom nivou. Primjenu bolonjskih principa započeli smo školske 2007-2008. godine, što podrazumijeva trostepeni sistem studija, prvi, drugi i treći ciklus. Uveden je ECTS sistem vrednovanja predmeta i ukupnog opterećenja studenata. U saradnji sa evropskim univerzitetima usvojili smo i veliki broj novih pristupa. Student u centru nastavnog procesa, fleksibilne studijske putanje, međunarodnu mobilnost nastavnika i studenata, povezivanje nastave sa istraživanjem i inovacijama i cjeloživotno učenje. Ogroman broj studenata iz regiona dolazi baš u Banja Luku da studira. Banja Luka je zaista jedan grad koji doživljava ekspanziju u posljednjih 10 godina što se tiče infrastrukture, ali i studentskog života. Studenti se ovdje osjećaju lijepo, imaju sve potrebne sadržaje za studiranje. Ukoliko bismo univerzitete posmatrali samo kao obrazovni proces, to bi nas sigurno vratilo u srednji vijek, zato što univerziteti treba da predstavljaju osnov i u savremenom svijetu, razvijenom svijetu, predstavljaju osnovnu polugu razvoja društva, bilo kog dijela društva, tehničkog, društvenog, kulturnog. I u tom smislu oni treba da budu glavni nosioc razvoja i primjene novih tehnologija i inovacija u privredi i praksi. Kao profesor univerziteta sa evo 35 godina radnog staža i preko 20.000 održanih ispita, mogu zaista da kažem da je naš ljudski potencijal izuzetan. To podrazumijeva narod koji je uman, koji je bistar, koji dobro razmišlja. I to je ono na što se mi sigurno u budućnosti možemo osloniti. Od 2007. godine Univerzitet u Banjoj Luci integrisan je sa fakultetima kao organizacionim jedinicama. Upravni odbor, senat i rektor upravljaju radom univerziteta. Koliko smo bili vrijedni, odnosno koliko smo uspješno radili ove 4 decenije, to ostavljamo za ocjenu i sud našem okruženju, odnosno javnosti i zajednici kojoj služimo, odnosno za koju radimo. Univerzitet u Banjoj Luci je 2013. godine akreditovan i upisan u registar visokoškolskih ustanova koji se vodi kod Agencije za razvoj visokog obrazovanja i osiguranje kvaliteta Bosne i Hercegovine. Naš univerzitet je član Evropske asocijacije univerziteta EUA i potpisnik Velike povelje univerziteta Magna Carta Universitatum. Od svog osnivanja do danas zaključili smo preko 200 sporazuma sa drugim visokoškolskim ustanovama u zemlji i inostranstvu.
te sporazume sa poslovnim okruženjem, međunarodnim organizacijama, specijalizovanim agencijama, nevladinim organizacijama, ambasadama, ministarstvima i drugim subjektima. Učestvujemo u brojnim međunarodnim, obrazovnim, naučnim i razvojnim projektima, te programima razmjene studenata i osoblja. Aktivni smo članovi međunarodnih udruženja i mreža visokoškolskih ustanova. Univerzitet u Banjoj Luci je od školske 2008-2009. godine postao dio takozvane CEPUS mreže akademske razmjene, a od 2011-2012. godine učestvuje u programu razmjene Erasmus Mundus. Zahvaljujući ovim programima, studenti i osoblje univerziteta bili su u mogućnosti da dio svog studiranja i rada provedu na nekom od evropskih univerziteta, ali i mi smo bili domaćini stranim studentima i nastavnicima. Bilo je malo straha, pogotovo moji roditelji su se malo bojali, pošto kod nas u Poljskoj postoje stereotipi o Balkanu. Profesori su me dobro primili, uvek kad mi je nešto zatrebalo, mogao sam da se javim i uvek su izlazili u susret. A studenti super, pa mogu reći da sam oduševljen. Kvalitet studiranja na ovom univerzitetu mislim da je visok, pošto imam neko poređenje sa univerzitetom u Poljskoj. Ulažući u budućnost i naučno-istraživački rad, osnovali smo i brojne institute. Na univerzitetu danas postoji 20 instituta, a jedan od njih, Institut za genetičke resurse, registrovan je kao organizaciona jedinica univerziteta. Univerzitet u Banjoj Luci je u posljednjih 10 godina, posle jednog dužeg perioda zastoja, zaista napravio velike korake u smislu integrisanja nauke na samom univerzitetu, stvaranja multidisciplinarnosti, interdisciplinarnosti, povezivanja pojedinih fakulteta, instituta u okviru fakulteta i stvaranja jednog zajedničkog duha integrisanog univerziteta. Nastavnici, saradnici i istraživači na Univerzitetu u Banjoj Luci svake godine realizuju u prosjeku oko 100 naučno-istraživačkih projekata, od čega su 40% međunarodni projekti. Kroz programe finansirane od strane Evropske unije učestvovali smo u značajnom broju Tempus i FP projekata. Hoćemo da budemo zajednica u kojoj svaki pojedinac je svjestan činjenice da sve što bi radio na ovom našem univerzitetu, odnosno u našoj zajednici, treba da da takav rezultat da može konstatovati po završetku svake kalendarske, odnosno svake akademske godine, da iza sebe ostavlja, odnosno ostavljamo istinski ne samo stručni i naučni trag, već istinski ljudski trag. Imamo i bogatu izdavačku djelatnost, a izdanja su dostupna kroz mrežu biblioteka, skriptarnica i web portala. Među naučnim časopisima koje je Ministarstvo nauke i tehnologije Republike Srpske rangiralo u 2014. godini, 11 je sa fakulteta našeg univerziteta. Svake godine organizujemo više od 20 međunarodnih naučno-stručnih skupova. Univerzitet u Banjoj Luci stekao je pravo na logo izvrsnosti u istraživanju, HR Excellence in Research, u aprilu 2015. godine, čime je postao prva naučno-istraživačka institucija u Bosni i Hercegovini koja je nosila spomenutog znaka. HR logo značajno će doprinijeti međunarodnoj prepoznatljivosti univerziteta u Banjoj Luci. Prepoznatljivosti našeg univerziteta u velikoj mjeri doprinose i nekadašnji uspješni studenti, a danas još uspješniji naučnici, istraživači, profesori, umjetnici, uspješni privrednici te javne i političke ličnosti. Inače, znanje je ono koje je možda najvažnija odrednica ekonomije 21. vijeka, prije svega zbog činjenice što se znanje stalno akumulira, inovira, za razliku od prirodnih resursa koji se troše i koji se najčešće ne mogu da obnavljaju. Ponosan sam na svoj univerzitet, na njegovu obrazovnu i njegovu naučnu ulogu i uvjeren sam da će i u budućnosti ići uspješnim razvojnim putem. Naš univerzitet obezbjeđuje kvalitetnu nastavu i efikasne uslove za studiranje optimalnog broja studenata, kvalitetnu primjenu istraživanja i servise za privredu i institucije. Evo, ja moram da kažem da smo angažovali dosta
studenata, prije svega na praksu, gdje imamo dobra iskustva i završenih diplomiranih i ekonomista i pravnika i elektroinženjera. Tako da kažem da je nivo zaista zadovoljavajući, mogu reći, iznad prosjeka. Univerzitet je posvećen trajnom i organizovanom radu na unapređenju kvaliteta svih svojih funkcija, kao jedinog načina da se zadrži vodeća obrazovna uloga u državi i međunarodno priznanje, što je naša misija i vizija. Zainteresovani smo za napredak lokalne zajednice i cijelog društva i zato otvoreno nudimo svoje intelektualne potencijale preduzećima, ustanovama i institucijama. Entuzijazam koji studenti pokazuju zajedno sa znanjem koje im daju profesori, mislim da je u ovom trenutku dovoljan da se studenti izbore i na tržištu rada i ako će kasnije, naravno, neka naučna zvanja da dostižu. Univerzitet u Banjoj Luci u tom smislu uradio, naravno, uz podršku svih društvenih aktera, uradio je veliki napredak, posebno u opremanju laboratorijskog prostora i opreme, nabavljanju opreme za tehničke nauke, prirodne nauke, medicinske nauke i poljoprivredne nauke, ali prije svega za tehničke nauke. I urađeno je na pojedinim fakultetima jako puno na ulaganju u mlade ljude. Mi nastojimo da poboljšamo kvalitet nastavnog procesa, što će biti jedna od ključnih odrednica strategije razvoja univerziteta našeg univerziteta za period 2016-2020. godine, i to da ide poboljšanje kvaliteta nastavnog procesa, koje će sasvim sigurno podrazumijevati i poboljšanje stručne prakse i po kvantitetu i po kvalitetu na svim našim studijskim programima, koji će imati za rezultat studenta, odnosno stručnjaka koji izlazi sa diplomom sa našeg fakulteta, koji će biti tržno orijentisan onako kako zaista traže preduzeća, odnosno kompanije i ustanove na ovim našim područjima. Proces odrastanja zna da bude težak. Uspješno smo prebrodili sve dječje bolesti. Danas, u zrelom dobu, kada se osvrnemo iza sebe, ponosni smo na svoja dostignuća. Ponosni jesmo, ali još nismo zadovoljni. Svjesni smo da je pravi posao tek pred nama.